Nakon epidemije koronavirusa stiže pomoć za najranjivije kategorije stanovništva. Gradska opština Crveni krst odlučila je da pomogne samohranim roditeljima sa svoje teritorije sa po 10.000 dinara. Izdvojili smo 500.000 dinara kako bi podelili našim samohranim majkama, naravno i samohranim očevima. Za sada imamo 50 ovakvih porodica. Ovo je prvi deo koji ćemo podeliti. Dosta će značiti prvenstveno meni kao samohranom roditelju. Ipak je dobrodošla ova pomoć od 10.000 dinara i zaista se zahvaljujem predsjedniku opštine. Zahvaljujem puno predsjedniku opštine Crveni krst i ovaj novac će svakako svima značiti. Milutinović kaže da gradska opština Crveni krst u saradnji sa gradom i državom, ali i svog budžeta, pomaže i ostalo ugroženo stanovništvo. Podelili smo preko 9.000 paketa, smo podelili kako za ishranu, tako i ovih hemijskih paketa. To su bile one kategorije do 30.000 penzioneri, do 15.000 penzioneri. Onda smo dobili i novčana sredstva od Centra za socijalni rad oko 2,5 miliona dinara da podelimo takođe ovim kategorijama socijalno ugroženih porodica. A mi smo iz našeg budžeta izdvojili oko 2 miliona dinara i dali smo jednokratnu pomoć. Iznos jednokratne pomoći opštine kretao se od 5 do 10 hiljada dinara, dodaje Milutinović.